sakate kajmene tego pravite projekta? Kaj tebe ne sakame. Ama zašto? Nećemo sa tebe da pravimo projekt. Tamara, da li sakaš da se vidimo popodne? Može. Ajde. Što praviš? Ajme ništa. Ti izimo robotite za projekte. Dobre. Dobro si? Da. Da li sakaš da ga pravime zajedno projektom? Može. Majka mi je napravila kolačine, područja su toplane. Da li sakate da vidite kajmene? Može. Ja sam istražujem za Martin Luther King. Ja se razumem. Pa тогаш мене ми останува да истражувам за правата на деца. Ajde da ga